Pozdrav svima, ja sam Bence Kalman, menadžer prodaje kompanije Vendo. U narednom videu predstavljamo Durma PLC, mašinu za sečenje plazmom. Hajde da počnemo! Koji su dostupni modeli i dimenzije Durma plazme? Model koji vidite pored mene je model kompakt dizajna sa stolom dimenzije 2,5 sa 8 metara. Naravno, ponuda je veoma široka, dakle od veoma malih dimenzija od 1,5 puta 3 metra sve do modela od 3 puta 12 metara dostupnih stolova. Najvažniji deo ove mašine je Hypertherm izvor od 300 ampera koji nam dolazi sa 5-osnom nagibnom glavom za sečenje. Podrazumeva se da mašina može biti snabdevena specijalnim opcijama. Na ovoj konkretnoj imamo jedan nosač gorionika, ali se može dodati i do 5 nosača. Mašina se može opremiti dodatnim bakljama, odnosno jedinicom za sečenje cevi, koja se smešta na mašinu. Upravljačka jedinica je u osnovi stabilan back-off sistem sa Durminim sopstvenim softverom za sečenje. Za potrebe nestinga posjeduje poseban softver koji ide uz mašinu, a opciono može biti Lantek ili Metalix sistem. Neizostavno je spomenuti filtersku jedinicu. Naime, kod lasera i plazmi najvažniji faktor je da za vreme rada mašine usisni sistem bude efikasan, da u okolinu ne dospeju čestice ili gasovi koji mogu biti štetni za zdravlje rukovalaca mašinom. Tako su Durmine mašine snabdevene višepregradnim usisnim sistemom i filterskom jedinicom, koja gasove i dim nastao pri sečenju efikasno odvodi i čist vazduh vraća u proizvodni prostor. Kada znate da je plazma ili gasno sečenje pravi izbor za vas, toplo ćemo preporučiti ovu mašinu klijentu koji radi sa debljim materijalima, dakle preko 25 mm ili 30 mm debljine lima, koji je potrebno rezati i važna im je multifunkcionalnost. A kako vidite, i na ovoj mašini postoji dodatak za gasno rezanje, pa dobijamo kapacitet rezanja lima od čak 100 mm debljine. Svakako je važno znati da je za razliku od lasera za lim moguć nesmetan rad sa otvorenim tipom stola, te je olakšana manipulacija limovima na mašini. Pogledajmo kako radi jedna ovakva mašina. Ukoliko i vi imate ovakve i slične zadatke sečenja limova, javite nam se i naći ćemo efikasno rešenje. Za vašu proizvodnju, moje kolege i ja stojimo na raspolaganju za svaki dalji upit.